Povodom godišnjice smrti legendarnog srebreničkog ratnog komandanta Ibrahima Salihovića u organizaciji udruženja boraca i dobrovoljaca odbrambeno-oslobodilačkog rata 92-95. u Srebreniku je upriličena svečana akademija posvećena sjećanju na ovog velikog čovjeka i patriotu koji je ostavio neizbrisiv trag u odbrani ovih prostora tokom agresije na našu zemlju. O neizmjernom doprinosu Ibre kapetana u odbrani ovih prostora, ali i njegovoj posljeratnoj borbi za dostojanstvo i bolji položaj boračke populacije, govorili su predstavnici društvenog i političkog života kao i njegovi saborci. Ovo je svakako čovjek koji treba živjeti u narodu, spominjati se u narodu i živjet će onoliko koliko ga mi spominjemo, koliko mi dokumentujemo ovo ime i ugradimo u memorijal sjećanja trajni. U to ime ja se prije svega zahvaljujem organizatoru i svima onima koji su doprinijeli da se održi ovaj komemorativni skup. Bio je čovjek koji nikada nije bio na začelju, koji je bio uvijek na čelu, uvijek prvi. Bio je čovjek koji je uvijek mislio više o drugim nego o sebi. I bio je čovjek kod kojeg borba za državu Bosnu i Hercegovinu nije prestala 95. godine. Trajala je do njegove smrti. Svi ga znamo kao smirenog, tihog. Međutim, kada je čuo da je neki borac ponižen, kritikovao je i bio je veoma oštar prema onom koji je to napravio. Naš komandant, sjećamo se svih riječi, ali smo se zakleli da ćemo se boriti za svakog borca. Često nam je govorio, čast i dostojanstvo smo imali u ratu, 92. i 95. Svi su nas uzdizali, prozivali herojima, poštovali, cijenili, a to su nam uzeli poslije rata oni koji nigdje nije bilo. Ibrahim Salihović preminuo je 12. februara prošle godine nakon duge i teške bolesti. Bio je penzionisani pukovnik Armije Republike Bosne i Hercegovine i dobitnik najvećeg ratnog priznanja Zlatni Ljiljan, ratni komandant 5. bataljona 21. srebreničke brigade, a kasnije i komandant elitne 211. oslobodilačke brigade. Bio je vijećnik općinskog vijeća Srebrenik, kao i ministar za boračka pitanja u vladi Tuzlanskog kantona. Nakon svečane akademije, njegovi saborci i brojne delegacije upriličili su i obilazak mezara Ibrahima Salihovića na gradskom groblju Grabovci.